Val visokih temperatura koji je obilježio početak ljeta se nastavlja. Ovakvo vrijeme pogoduje izbijanju šumskih požara. Za razliku od prošle godine, kada su vatrogasci na području Tuzlanskog kantona imali pune ruke posla na gašenju šumskih požara, ova godina je dobra, kažu u profesionalnoj vatrogasnoj jedinici Tuzla. Vatrogasci se susreću sa redovnim svojim poslovima, tako da možemo slobodno reći u odnosu na prošle godine nemamo povećan broj požara, što znači da naši sugrađani vode računa o ovim uslovima kak su sada previsoke temperature, tako da se ne odlučuju da pale nešto na otvorenom. Opasnost od šumskih požara je u posljednje vrijeme zbog izraženih klimatskih promjena u stalnom porastu. Starješina Jahić kaže kako su visoke temperature dodatno isušile biomasu, te da je gorivna materija svuda oko nas. Osim ovih običnih, da tako kažem, uzročnika požara i činilaca koji učestvuju, utiču na razvoj i izbijanje samog požara, moramo naglasiti da je sada imamo veliki problem sa klimatskim promjenama. Imamo dosta, vrlo često dolazi do temperatura iznad 30 stepeni koje isušuju dodatno biljnu masu, tako da je goriva materija svugdje oko nas, tako da moramo biti veoma, veoma pažljivi i obazrivi ako radimo bilo šta u prirodi ili na otvorenom prostoru da ne bi izazvali požare velikih razmjera. Iz profesionalne vatrogasne jedinice Tuzla apeluju na građane da ne pali vatru na otvorenom, a ukoliko se odluče da prije toga moraju obezbijediti dovoljne količine sredstava za njeno gašenje.